Koliko je u Crnoj Gori slučajeva za koje se sumnja da su inficirani omikron sojem koronavirusa? Ako je omikron preuzeo dio genetskog materijala virusa prehlade, šta to znači za dalji tok pandemije? Zašto je u Evropi, pored velikog broja vakcinisanih, stopa transmisije koronavirusa i dalje visoka? Naš gost u nastavku, dr. Adis Martinović, epidemiolog Instituta za javno zdravlje. Doktore, dobro jutro, dobro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Imate li informaciju o tome za koliko se trenutno slučajeva sumnja da su inficirani omikron sojem koronavirusa? Nedavno je, dakle, iz Instituta za javno zdravlje saopšteno da je utvrđena sumnja na obolijevanje od ovog soja kod jedne porodice u Crnoj Gori. Tačno je. U Institutu za javno zdravlje trenutno postoji sumnja na dvije osobe da su moguće zaražene novim omikron sojem. U pitanju su direktni kontakti kao putnici u međunarodnom saobraćaju, direktni kontakt sa osobom kod koje je potvrđeno inficiranje novim omikron sojem. Za sada sumnjamo je da su možda i njihovi članovi porodice inficirani. Ispitivanja su u toku, brzo očekujemo te rezultate. Što se tiče njihovog zdravstvenog stanja, svi su dobreg opšteg stanja, sa blagim simptomima, nalaze se na kućnom liječenju i pratimo njihovo zdravstveno stanje i svi njihovi ti porodični kontakti su u samoizolaciji. Sad, kad smo kod blažih simptoma, često smo u poslednje vrijeme na portalima mogli pročitati informaciju da novi soj koronavirusa omikron mogao bi se pokazati kao božićni poklon pod uslovom da uzrokuje blažu kliničku sliku. To tvrdi njemački epidemiolog profesor Karl Lauterbach, navodeći da bi ovaj soj možda mogao čak i da ubrza kraj pandemije. Šta vi mislite o tome? Naravno, ne isključuje se ni ta mogućnost. Mi se nadamo da će do toga doći. Međutim, ima ta potencijalna opasnost da ovaj soj ima do sad najviše zabilježenih tih mutacija, što može naravno uticati nepogodno na dalji tok pandemije. Za sada, kažem, svi čekamo te naučne studije koje će dokazati sve o ovom virusu. I dok to ne budemo imali, nećemo moći ni sami da predvidimo dalji tok pandemije. Može li mutacija u jednom momentu da znači slabljenje virusa? Može, naravno. Zahvaljujući tim mutacijama koje se dešavaju u prirodnom toku neke epidemije ili pandemije, zabilježeno je dosta. Većina tih mutacija u stvari dovodi do slabljenja. Jer kako se naš organizam bori da se izliječi od tog mikroorganizma. Mikroorganizam se bori protiv našeg organizma i dolazi do tih mutacija. Zahvaljujući našem imunom odbrani, te mutacije dovode do slabljenja imunogenosti ili slabljenja te kliničke slike. E sada, omikron varijanta virusa koji izaziva COVID-19 vjerovatno je dobila bar jednu od svojih mutacija tako što je pokupila isječak genetskog materijala drugog virusa i to onog koji izaziva običnu prehladu, a koji je prisutan u istim zaraženim ćelijama, navode brojni istraživači. Ova genetska sekvenca se ne pojavljuje ni u jednoj ranijoj verziji koronavirusa, nazvanom SARS-CoV-2, ali je sve prisutna u mnogim drugim virusima, uključujući i one koji izazivaju prehladu, kako u ljudskom genomu, rekli su istraživači. Šta to znači prema vašem mišljenju za odbranu od virusa? Da li ćemo zbog toga biti na neki način zaštićeniji ili sasvim suprotno i zbog aktuelnih dostupnih vakcina? Još uvijek postoje velike nedoumice i nejasnoće u vezi omikron soja. Ono što znamo da je omikron ima najveći broj mutacija koje mogu biti potencijalno zabrinjavajuće. Tačno je to što ste naveli da on ima jednu sekvencu koju je vjerovatno naslijedio ili preuzeo od virusa koji izaziva običnu prehladu. To može, kažem, da znači da ćemo biti zaštićeniji jer znači imamo vjerovatno odgovor i na taj svakodnevno ili svake sezone smo u kontaktu sa virusima koji izaziva običnu prehladu i znači stvorili smo neki vid imuniteta. Nadam se da će to nam i ovim putem pomoći, ali dalje ostaju te nepoznanice koliko će se ovaj virus širiti, da li smo imuni na njega, da li njegova klinička slika može biti teža ili lakša, tako da
moramo se sačekati naučne studije koje se nadam da će za nedelju dvije dati sve te odgovore. Kancelarija Svjetske zdravstvene organizacije za Evropu saopštila je juče da najveći broj prijavljenih novih infekcija koronavirusom čine djeca uzrasta od 5 do 14 godina. Regionalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije za Evropu, Hans Kluge, pozvao zemlje da zaštite djecu i škole usred brzog porasta broja novih infekcija koronavirusom kod mladih u regionu, navodeći da je stopa zaražavanja 2 do 3 puta više među mlađom djecom nego u prosječnoj populaciji u nekim mjestima. Da li je takva situacija i u Crnoj Gori? Kod nas je malo drugačija slika. Kod nas udio novoinficirane djece od uzrasta od 1 do 18 godina iznosi svega nešto oko 13%, što je, složit ćete se, nije veliki broj. Tome doprinosi, znači, mala djeca nisu obavezna da nose maske. Drugo, ovi koji su obavezni da nose u školama možda ne nose svo vrijeme, ali da kažem, za sad nismo zabrinuti velikim brojem. Mm-hmm. Grčke sanitarne vlasti odobrile su vakcinaciju protiv koronavirusa djece uzrasta od 5 do 11 godina od 15. decembra. Djeca će biti vakcinisana dozom manjom od doze odraslih, a prva serija vakcina stići će već 13. decembra. Da li vi razmišljate možda Institut za javno zdravlje o sličnim preporukama? Da, vakcinacija djece od 5 do 11 godina je stupila na snagu odlukom Evropske agencije za lijekove. Tačno je da Pfizer doza ima 3 puta manju količinu te aktivne supstance. Većina zemalja evropskih i svijeta je prihvatila vakcinaciju djece uzrasta od 5 do 11 godina. Nacionalno tijelo za imunizaciju NITAG će do kraja godine imati sastanak ili sjednicu na kojoj će se razmatrati ta mogućnost. Vidjet ćemo kakve će biti njihove preporuke prema Ministarstvu zdravlja, ali vjerujem da ćemo i mi usvojiti tu preporuku. Dakle, i vakcinacija djece od 5 do 11 godina. Da. S tim što svaka zemlja ima pravo da zadrži da li će biti obavezna imunizacija za svu djecu tog uzrasta ili neke zemlje preferiraju da se prvo vakcinišu djeca sa komorbiditetima ili sa nekim osobama u porodici koji mogu biti pod povećanim rizikom. Dokle su stigla istraživanja proizvođača vakcina? Hoće li se zbog ovog omikron soja o kojem govorimo jutros morati prerađivati? Kakve informacije stižu do vas? Imamo informacije od Pfizera, naravno. Već 26. novembra, kad je Svjetska zdravstvena organizacija potvrdila novi soj koronavirusa, Pfizer je počeo i Moderna su počeli da rade na istraživanju, to jest na preformulisanju tih svojih vakcina. Prednost tih mRNA vakcina kao što je Pfizer i Moderna je taj da ne zahtijevaju uzgajanje virusa i proteina na živim ćelijama, već jednostavno njima je potrebno samo da imaju tu sekvencu virusa, u ovom slučaju je imaju, tako da oni su rekli da će možda čak u neko vrlo brzo dogledno vrijeme moći napraviti novu preformulaciju vakcine, a već u narednih 15 dana se očekujemo da će oni kroz svoje istraživanje utvrditi da li postojeće vakcine pružaju koliku zaštitu na omikron soji. Prije omikron soja dosta se govorilo o delta plus soju koronavirusa. Svijet je bio zabrinut također zbog ove varijante. Šta se trenutno dešava? Što se tiče Crne Gore, svi uzorci koje smo radili u oktobru i prvoj polovini novembra pokazali su da je dominantan soj delta. Nismo imali potvrđen jedan slučaj delta plus soja. Takva je situacija i u svijetu. Iako smo mislili da će u početku delta plus preuzeti to prvo mjesto, nije se to desilo i dalje je aktuelna delta. Kako trenutno izgleda epidemiološka kriva u Crnoj Gori? Bilježimo pad broja oboljelih posljednjih dana. Da. Na svu našu zadovoljstvo bilježimo pad. Što se tiče te 14-dnevne incidencije, postoji pad u broju novoinficiranih od čak 40,3%, a što se tiče umrlih, znači tu bilježimo pad od nekih 13,4%. Međutim, i dalje imamo neke gradove kod kojih je ta 14-dnevna incidencija na visokom nivou, a to su Tivat, Herceg Novi, Mojkovac, Budva i Andrijevica.
nadam se da će... Kako to objašnjavate? Čemu to prepisujete? Pa ja ipak to prepisujem da smo malo se možda svi opustili, da ne poštujemo svi mjere, tako da i ovom prilikom apelujem da je velika odgovornost do nas samih, da se čuvamo, da se vakcinišemo, nosimo maske, izbjegavamo gužve i sve što ide u te protivepidemijske i opšte preventivne mjere. U Crnoj Gori prvom dozom vakcine protiv koronavirusa vakcinisano je 60,8% punoljetnog stanovništva, revakcinisano 57%. Treću dozu je primilo više od 55.700 osoba. Jeste li zadovoljni ovim brojkama? Ja kao epidemiolog lično mogu reći da nisam zadovoljan. Svi znamo da pominjemo one visoke brojke od 80, 90, 95% da bi stekli neki imunitet. Ne možemo sa sigurnošću reći kolektivni imunitet, ali svakako da kažem ta lični imunitet. Apelujem na sve građane da se vakcinišu. Imamo dovoljno svih vakcina. To je između ostalo glavna mjera za koju znamo sigurno da nam pomaže. Ovoliki procenat vakcinisanog stanovništva, šta to znači za našu dalju borbu protiv COVID-19? To znači da mi imamo određene ljude koji su zaštićeni. Možemo reći da su zaštićeni od nekih teških kliničkih formi, od hospitalizacije, od završavanja u intenzivnoj njezi, ali to i dalje znači da moramo povećati našu savjest oko vakcinacije. Kako izgledaju vaše prognoze za ostatak druge pandemijske godine? I dalje nezahvalno prognozirati taj završetak ili trenutnu pandemiju. Institut se isključivo bavi naučnim dokazima i činjenicama. U toku su velike studije oko toga, tako da ćemo sačekati riječ stručnjaka, pa ćemo se u odnosu na to i mi opredijeliti kako raditi dalje. Da li neke mjere povećavati, uvoditi nove i slično. Bliže se novogodišnji praznici, božićni praznici. Na što skrećete pažnju? Možemo li tada očekivati porast broja oboljelih u januaru i februaru, kada su i tekako aktuelne i ostale respiratorne infekcije, virus gripa? Svi smo svjedoci da neka masovna okupljanja i bilo koja okupljanja posljedično vode je povećanom broju novih slučajeva i nažalost preminulih. Tako da i ovom prilikom apelujem na sve građane da se vakcinišu jer imamo dovoljno, još nije kasno da se vakcinišu, da se maske nose bilo u zatvorenom, bilo u prostoru gdje je više okupljenih ljudi, da se drži ta fizička distanca, da bez prijeke potrebe ne idemo na ta veća okupljanja, da se provjetravaju prostorije, da se dezinfikuju ruke i sve što spada u tu ličnu higijenu. Zašto je i pored svih ovih mjera u Evropi, pored velikog broja vakcinisanih, stopa transmisije koronavirusa i dalje visoka? Svjedoci smo to ovih dana. Mogu reći da svaka zemlja koja olabavi protiv epidemijske mjere i osloni se samo na obuhvat vakcinacijom, doživljava tu sliku. Povećan broj novozaraženih, međutim, na svu sreću svjedoci smo da u tim zemljama u kojim je veliki obuhvat vakcinacijom i pored većeg broja novozaraženih, novoinficiranih, nije došlo do povećanog broja teških kliničkih slika, nije došlo do povećanog broja hospitalizacija, niti broja umrlih. To je jasan dokaz da vakcine djeluju i da nam je to jedan od najjačih aduta u borbi protiv i Omikron i svih ostalih sojeva. U Crnoj Gori treću dozu primilo više od 55.700 osoba. Hoće li nama trebati treća, četvrta, peta doza? Šta vi mislite? Kažem, institut zaključke donosi isključivo na osnovu istraživanja referentnih ustanova kao Svjetska zdravstvena, Američki centar za kontrolu i prevenciju bolesti i drugih univerziteta, tako da ćemo sad čekati, kažem, studije su u toku, vrlo brzo ćemo se opredijeliti po tom pitanju. Kolike su šanse da se pandemske situacije pređemo na endemsku? To velikim dijelom se odnosi na nas same. Koliko mi budemo savjesni, koliko budemo poštovali mjere, koliko se budemo vakcinisali, na vrijeme se javimo ljekaru, uspjećemo u tome da smanjimo i da svedemo na endemsku. Dakle, vakcinacija je ključna, je li tako? Vakcinacija je ključna, ali ne i jedina i, da kažem, jedna od glavnih, ali ne i jedina.
Buduće pandemije mogle bi da budu smrtonosnije od COVID-19, pa lekcije iz pandemije koronavirusa ne bi trebalo zanemariti. Svet bi trebalo da bude u pripravnosti na pojavu novog virusa, rekla je nedavno jedna od kreatorka vakcine AstraZeneca. Koronavirus je usmrtio 5,26 miliona ljudi u svijetu. Prema podacima Univerziteta Johns Hopkinsa, šteta koju je nanio računa se u trilionima dolara, što je potpuno promijenilo život milijardama ljudi. Na koji način, prema vašem mišljenju, bi se morali pripremati za ovakav scenario i koje su to najvažnije lekcije koje smo do sada naučili iz ove pandemije koronavirusa? Jedina lekcija koju nas je pandemija naučila da ništa ne možemo sa sigurnošću predvidjeti. Naučila nas je da naše živote iz korijena moramo promijeniti, moramo biti savjesni i odgovorni, moramo djelovati sada i odmah. Svi ste svjesni da smo svi kao institucije i pojedinci dali svoj maksimum. Povećali smo svoje kapacitete i testiranje i vakcinacije i liječenja. Tako da, kažem, na nama je veliki dio kao pojedinaca da poštujemo sve to i da budemo savjesni i odgovorni kako prema sebi, tako i prema drugima. Za kraj, doktore, komentarisali ste i pomenuli, smanjuje se broj novozaraženih na dnevnom nivou u Crnoj Gori, ali u pojedinim gradovima ipak situacija je na neki način zabrinjavajuća. Na koje gradove još jednom skrećete pažnju? To su gradovi na Primorju, Tivat, Herceg Novi, Budva i na sjeveru Mojkovac i Andrijevica. Da li je došlo do nekog opuštanja, možda malo zbog lijepog vremena, ali kažem, molim vas, poštujte sve mjere i zajedno ćemo se izboriti na kraj s ovim virusom. Nadamo se. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala vam na pozivu.